Sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona koja je počela jutros u 10 sati, iako hitnog karaktera, završila je nakon 5 sati žučne rasprave. Iako su se na dnevnom redu našle samo dvije tačke, problem je nastao odmah kod prve, pa se cjelodnevna rasprava vodila oko kreditnog zaduženja Direkcije regionalnih cesta Tuzlanskog kantona od 20 miliona konvertibilnih maraka. Pojedini poslanici tražili su obrazloženje za neslaganje odluke o kreditnom zaduženju i ugovora koji su potpisani sa bankama, jer konačna novčana razlika nije mala i iznosi 5 miliona konvertibilnih maraka. U konačnici su izrazili sumnju da će kompletan projekat biti realiziran onako kako je zamišljen. Nismo podržali ni kad je donošena odluka o zaduženju, a danas posebno nećemo podržati zbog toga što većina tih putnih pravaca koji su navedeni u ovoj odluci se neće ni realizovati, jer ne postoji projektna dokumentacija, nisu riješeni imovinski odnosi ili nema građevinske dozvole. Smatram da je ovo jedna, mogu slobodno reći, predizborna kampanja preko leđa građana Tuzlanskog kantona kroz Direkciju cesta i putne pravce, da se to potpišu ugovori i da se vidi, da se predstavi građanstvu da se nešto radi. Ja se pitam šta se radilo prethodne 4 godine, zašto se odmah nije kanton zadužio prve godine 20 miliona, pa se građanima cesto napravilo onakve kakve zaslužuju. Jedno od pitanja oko kojih se žučno raspravljalo odnosilo se i na otplatu samog kredita, to jeste postoji li mogućnost da se ovo zaduženje, ukoliko bilo šta krene po zlu, prebije preko leđa građana. I dakle, Direkcija je garant povrata sredstava sa svojim sredstvima koje ona ima kao redovne prihode koje dobija kroz raspodjelu sredstava od indirektnih poreza, tako da nema nikakve bojazni da će biti opterećen Tuzlanski kanton i budžet Tuzlanskog kantona, jer mi nismo dali nikakve mjence, nikakve garancije, niti mi, kažem, imamo obavezu vraćanja ovih kreditnih sredstava kojima će se Direkcija zadužiti. Iako se većina zaduženja koje je imala vlada Tuzlanskog kantona odnosila na pokrivanje budžetskih rupa, novo zaduženje je ipak profitabilno za građane Tuzlanskog kantona, istakao je jedan od poslanika iz stranke Demokratske akcije. Ovo je, po mom nekom sudu, zaduženje koje će imati konkretan efekat u smislu da će se uraditi infrastruktura u opštinama na području Tuzlanskog kantona, gdje će se i konkretno vidjeti gdje su ta sredstva kao takva uložena. Na pitanja poslanika zašto se ugovori sa bankama i predloženi projekat razlikuju, odgovorio je sam direktor direkcije, pobijajući tvrdnje pojedinih poslanika da je riječ o političkom kreditu. Tvrdi da će novac u konačnici biti utrošen isključivo u rekonstrukciju puteva, što mu i jeste svrha, ali da će odluka koji putni pravac će se raditi ovisiti isključivo o riješenim imovinskim odnosima i projektnoj dokumentaciji, što u ovom trenutku nije slučaj sa svim dionicama u kantonu, zbog čega je taj dio projekta i podložen promjenama, a što je u suštini i izazvalo najviše pitanja poslanika. Mi prilikom sklapanja sa bankama ugovore ostavili smo mogućnost zamjene nekih ugovora, odnosno projekata, gdje mi procjenimo da ne možemo izvršiti na vrijeme imovinske odnose koji bi nas mogli vuči iz godine u godinu, da ćemo banci ponuti druge lotove. Svakako mi smo napravili procjenu u startu nekih lotova koji smo ponudili banci, gdje bi mogli imati problema, i tako smo u saglasnosti sa vladom Tuzlanskog kantona predložili vladi određene lotove, odnosno određene projekte koji mogu da dođu sa određenim izmjenama. Poslanici su napravili 3 puta više pauza nego što ima tačaka dnevnog reda, poslije kojih je prva tačka dnevnog reda ipak usvojena sa 21 glasom za i 7 uzdržanih glasova, dok je druga tačka dnevnog reda jednoglasno usvojena. To je i očekivano s obzirom da su poslanici u toku pauza već iznijeli svoj stav, a to je da podržavaju izmjene i dopune finansijskog plana Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona za ovu godinu.